Iako su tvrdnje različite kada je u pitanju stanje sa vodostajem na jezeru Drenova, obaveze opštinskog rukovodstva da izađe i uzme u obzir sve argumente, navodi prvi čovjek Prnjavora. Ističe da je Odjeljenje za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo već ranije dobilo prijavu koja je došla od strane udruženja ribolovaca. Oni smatraju da je na taj način, ajmo reći, ugrožen ekosistem koji je ovdje prisutan i ja sam odmah uputio isti dopis nadležnom odjeljenju. Oni su i juče i danas izlazili ovdje na lice mjesta. Evo danas smo došli zajedno da vidimo kakvo je stanje i činjenica jeste da je povećan vodostaj. Navodi da je već razgovarano sa vlasnikom mini hidroelektrane, kao i sa nadležnim ljudima iz Voda Srpske, pri čemu svako od njih ima svoju teoriju na tu situaciju. Ističe da će naredne sedmice biti održan sastanak, pri čemu ističe nadu da će ovaj problem biti riješen. Ovi koji smatraju da je povećan vodostaj, smatraju, odnosno ljudi koji jedni smatraju da povećan vodostaj šteti, drugi smatraju da on ne šteti, nego čak da doprinosi ekosistemu, ali na zajedničkom sastanku utvrdićemo šta je pravo stanje. Ono što moram jeste slušati ljude prije svega iz mog nadležnog odjeljenja, onda naravno i ljude iz Voda Srpske, jer oni, to je njihova materija i oblast, a u tom kontekstu i vlasnik mini hidroelektrane i ribolovci morat će da se slože sa strukom koja će reći konačan stav o ovom pitanju. Pored načelnika, na lokaciji jezera Drenova boravili su i predstavnici ispred Odjeljenja za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo.